Tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro veče, u Dnevniku gledajte. Zbog nepostojanja kvoruma otkazana hitna sjednica parlamenta Bosne i Hercegovine, parlamentarci odbili učestvovati u društveno nebitnim raspravama. Izetbegović izjave zbog koji smo tražili ovu sjednicu smatramo ratno prizivajućim, zapaljivim, štetnim i opasnim. Sazivanje ove sjednice ima isključivo za cilj skretanje pažnje na sva dešavanja u Republici Srpskoj. Za naredni utorak sazvana nova hitna sjednica Državni parlament o izvještaju Evropske komisije. Da raspravimo pitanje izvještaja Evropske komisije koji je nedavno uručen predstavnicima parlamenta Bosne i Hercegovine. FUP odbio saradnju sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Dragan Lukač zanemaruje zakon na potezu državno tužilaštvo. Srbija zabranila okupljanje Šešelja i radikala u Hrtkovcima 6. maja. Ja vam sada kažem, neće biti dozvoljena organizacija bilo kakvih okupljanja u Hrtkovcima. Velikom broju BH građana uskraćena prava na praćenje sportskih događaja. AKOP pojasnio kako do fer utakmice. Zbog nepostojanja kvoruma otkazana je hitna sjednica parlamenta Bosne i Hercegovine. Parlamentarci su trebali raspravljati o ratno-huškačkim izjavama člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića u vezi s proizvodnjom naoružanja u fabrikama u Federaciji. Mišljenja državnih zastupnika o sazivanju sjednice su podijeljena. S jedne strane su tvrdnje da su Izetbegovićeve izjave opasne, a s druge da je riječ o cirkusu, igrokazu pa i udruženom nacionalnom poduhvatu SDA i SNSD-a. Pozivu na hitnu sjednicu državnog parlamenta odazvali su se samo zastupnici iz SNSD-a, HDZ-a, BiH i Saveza za promjene. Kvoruma, kako se i očekivalo, nije bilo. Prema poslovniku, sjednica je ipak morala biti sazvana, kazao je predsjedavajući doma, iako i sam konstatuje da je ovakav ishod očekivan. Po mom mišljenju, ovdje duvaju predizborni vjetrovi i ovo što se dešava u parlamentu Bosne i Hercegovine je očito zauzimanje pozicija za naredne izbore. Očekujem da će ovakvih inicijativa biti još. Sazivanje sjednice inicirao je SNSD smatrajući da parlament treba raspravljati o ratno-huškačkim izjavama člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. Izetbegović izjave zbog kojih smo tražili ovu sjednicu smatramo ratno prizivajućim, zapaljivim, štetnim i opasnim po mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini, ali definitivno i u cijelom regionu. Mi smatramo da Izetbegović i vrh SDA pokušavaju da napravi privatnu državu. Ignorišu institucije i zvanične stavove institucija svih nivoa. Dokaz leži u činjenici da Izetbegović od obavještajne bezbjednosne agencije definitivno pravi svoju privatnu. Košarac je kazao da Izetbegović od direktora OSE Osmana Mehmedagića pravi privatnog obavještajca koji radi isključivo u korist SDA. Sa SNSD-om donekle se slažu iz HDZ-a te NDP-a. Sve ove izjave koje sam čula u posljednje vrijeme su itekako opasne i one nisu dobre za Bosnu i Hercegovinu. Ne može neko polagati pravo ovdje kazati, to je moja Bosna i Hercegovina, ja mogu kazati, ja mogu, ovdje postoji zakon i ovdje se treba poštovati sustav, treba biti pravna država i tako dalje, ali mi vidimo, evo recimo mog kolege Šefika Džaferevića, slušala sam juče izjave, da nije opravdano, znači ni sazivanje sjednice, po kolegi Džaferoviću sve što on ne misli tako nije opravdano i nema utemeljenja. Znači, poslovnik to sam ja, zakon to sam ja, ustav to sam ja, država to sam ja. U stvari ratom prijete oni koji su bježali od rata, danas ratom prijete oni koji nisu bili u ratu, jer da jesu bili u ratu, vjerovatno ne bi prijetili, ne bi odapinjali ove strijele, nego bi stajali tamo pred vladom Federacije ili vladom Republike Srpske, a ovako oni stoje ovdje pred parlamentom. Za klub SDA ovo je samo pokušaj da se skrene pažnja sa problema u manjem BH entitetu. Sazivanje ove sjednice ima isključivo za cilj skretanje pažnje
na sva dešavanja u Republici Srpskoj i na njen materijalni status građana, loše ekonomsko stanje i na kraju krajeva stalnu težnju gospodina Dodika da izaziva krizu, pogotovo pred izbore. Osim SDA u skupštinskoj sali nisu se pojavili ni zastupnici SDP-a, SBB-a kao i nezavisnog bloka. Zastupnici tih stranaka bili su u zgradi parlamenta. Kažu došli su na posao, ali ne žele učestvovati u dogovorenom cirkusu ili igrokazu koji nema nikakvu korist za građane. Ne želimo da učestvujemo u predizbornoj kampanji niti SNSD-a, niti SDA na ovakav način i smatramo da je mnogo, mnogo važnijih tema u ovoj zemlji. Potrebno da ima prioritet i da se o tim temama razgovara. I mi nismo htjeli da budemo dio te priče koja podiže rejting ili jednom ili uzburkava strasti ili opredeljuje da se jedni ili drugi vežu za određene blokove i da se time situacija u Bosni i Hercegovini čini još složenijom nego što ona u suštini jeste. Ovo što slijedi u Bosni i Hercegovini udruženi nacionalistički poduhvat, nacionalističke stranke će pokušati sve samo da skrenu pažnju sa tema koje su životno važne. I sarađivaće bez obzira kako to predstavljaju u javnosti, nabacivaće loptice jedni drugima, bez obzira i dogovaraće se bez obzira što u javnosti predstavljaju da postoji između njih netrpeljivost. Procjenjujemo kada bi uveli princip da razgovaramo o izjavama članova predsjedništva, vjerovatno bi morali imati svakodnevne sjednice jer njihove izjave u principu samo destabiliziraju državu Bosnu i Hercegovinu. Reagirali su iz ambasade SAD-a, odakle su kazali da su veoma zabrinuti zbog neprestane retorike podjela u Bosni i Hercegovini. Iz američke ambasade poručuju da je spominjanje ili aludiranje na rat neprihvatljivo, imajući u vidu nedavnu turbulentnu prošlost Bosni i Hercegovine. Naveli su da su pozivi na naoružavanje ili prijetnje oružjem opasni i da ne trebaju biti dio javnog diskursa. Pozvali su političke vođe da se suzdrže od davanja takvih štetnih izjava. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda Mladen Ivanić tvrdi kako nije dobio poziv da prisustvuje današnjoj hitnoj sjednici predstavničkog doma državnog parlamenta na kojoj su trebale biti razmatrane ratno-huškačke izjave Bakira Izetbegovića. On je najavio da će naredne sedmice o tome razgovarati sa ambasadorima zemalja članica Vijeća za provođenje mira. Nisam dobio poziv, ako imaju neka donese dokaz, ja ga nisam dobio, a na novinske medije ne mogu reagovati i apsolutno sam rekao što imamo teme. Rekao ambasadora Pika i iduće sedmice će dio tih razgovora imati. Ja ne želim komentarisati njih i ne ulazim u to, ja jednostavno nisam dobio poziv. Ako oni imaju dokaz da su poziv poslali, neka ga dostave, ja ga nisam dobio. Ja sam tražio da na to temu razgovaramo juče, nije bilo saglasnosti za razgovor. Sumnju da je Mladen Bosić kao predsjedavajući predstavničkog doma uputio poziv za hitnu sjednicu članovima predsjedništva izrazio je i šef kluba zastupnika SNSD-a Staša Košarac. No i Ivanića i Košarca demantovali su faksimili pozivnica upućeni iz Bosićevog kabineta. Poziv je, kao što je vidljivo na pečatu, jučer protokolisan u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Nova hitna sjednica predstavničkog doma državnog parlamenta zakazana je već za naredni utorak. Na inicijativu četiri parlamentarne stranke tema sjednice biće izvještaj Evropske komisije koji je prije tri dana uručen državnim parlamentarcima, a u kojem je Bosna i Hercegovina dobila niz kritika. Zastupnici iz SBB-a, SDP-a, Nezavisnog bloka i Stranke demokratske aktivnosti tražili su danas organiziranje vanredne sjednice predstavničkog doma državnog parlamenta sa jednom tačkom dnevnog reda. A to je da raspravimo pitanje izvještaja Europske komisije koji je nedavno uručen predstavnicima parlamenta Bosne i Hercegovine. U izvještaju je, podsjetimo, upućen niz kritika Bosne i Hercegovine, a sve zamjerke rezultat su nerada domaćih vlasti. Poseban nazadak primjećen je u oblasti temeljnih prava, reformi javne uprave, ali i svih drugih oblasti. Zbog toga smo danas zahtijevali vanrednu sjednicu, ali ne na temu bilo čije izjave, nego na temu izvještaja institucija Evropske unije o Bosni i Hercegovini, o čemu treba da se raspravlja u državnom parlamentu. Svi politički lideri u Bosni i Hercegovini su
u februaru 2015. godine potpisali izjavu o evropskoj opredeljenosti zemlje i svi su se obavezali da će aktivno raditi na tome da Bosna i Hercegovina što prije postane članica Evropske unije. Mi mislimo da ćemo, govoreći o stvarnim problemima i onome što zapravo žele svi ljudi u našoj zemlji, da ćemo dobiti taj prostor i da ćemo u tom smislu se baviti onim što zapravo jest pravi interes svih nas u BiH. Parlamentarci su saglasni da državni parlament mora biti motor rješavanja stvarnih problema, a na prvom mjestu to je evropski put zemlje. Federalna uprava policije odbila je tužilaštvu Bosne i Hercegovine proslijediti nova saznanja u vezi s ubistvom Ramiza Delalića Ćele. Ta odluka je donesena nakon što je VD glavne tužiteljice Gordana Tadić predmet Delalić dodijelila tužiocu Olegu Čavki. Tužilac Dubravko Čampara prethodno je skinut s ovog predmeta zbog sklanjanja više od 100 dokaza. Zakon je potpuno jasan, tužioci upravljaju policijom. Stoga bi se direktor FUP-a Dragan Lukač mogao suočiti sa ozbiljnim krivičnim prijavama i suspenzijom zbog odbijanja saradnje i zastrašivanja tužiteljice Tadić prijavom disciplinskom uredu VSTV-a. Migranti iz zemalja Sjeverne Afrike, Bliskog istoka pa i Juga Azije posljednjih dana borave u Velikoj Kladuši. Prema pojedinim procjenama u ovoj općini trenutno se nalazi oko 400 migranata, a broj se svakim danom povećava. Dok se čeka adekvatna reakcija nadležnih službi, pomoć migrantima pružaju tek pojedini građani i nevladina udruženja. Ulice najzapadnije općine u Bosni i Hercegovini okupirali su migranti iz više država svijeta. Najvidljiviji su u gradskom parku, posebno oko 17 sati kada se kolone Marokanaca, Alžiraca, Libijaca, Sirijaca, Palestinaca, Afganistanaca, pa čak i Pakistanaca i Indijaca slijevaju ka spomeniku Noba kako bi preuzeli obrok koji za njih pripremaju građani tog grada. Treba i pomoć i učestvovati u svim tim akcijama kad se prikuplja za bilo kakvu pomoć. Ja sam učestvovao i dao sam. I nege halal, kome sam god dao, nikome nisam. I nikad ne možeš čovjek sa mirom bradom, ja ne bi dao. Bez obzira ko je, šta je, odakle je. A ne daj Bože nikome da dočeka ovo što su on dočekali. Pa da dođe na tuđu milost i nemilost. I da čeka, hoće mu ko dati da jede. U gradski park svaki dan dođe desetak građana Velike Kladuše koji pripremaju i dijele hranu migrantima. Ima nje više, nije ima oko 400 sa trenutnom Kladuše, ali dole kod ovoga Latana u ovom restoranu, njegovom Teferiću, on ima 256, činim se, na hrani. I ovo maltene mi njemu pomažemo, uskačemo, jer to će sad što je ovdje jelo njih 130, odmah dole neće jesti kod njega. Jer on njemu isto donosi hrana, a mi to želimo nekako da preraste u neku obavezu, pa ko ima išta, malo burek, malo kruha, malo čaja u kanistru, bilo šta, da dođu tu kod spomenika narodi, da ostave. Jer on se već naučilo oko 5 sati i vidjeli ste kako se skupe, tu kolone dolaze. Svi migranti žele preko granice, u susjednu Hrvatsku, a znatan broj njih je već pokušao ilegalno ući u tu zemlju. Iako u pravilu izbjegavaju govoriti za medije, jedan Sirijac kaže da su ga na bosansko-hrvatskoj granici uhvatili hrvatski graničari. Oduzeli su mu skoro sve stvari i razbili mobilni telefon. Većina migranata u sebe nema puno materijalnih stvari, novca pogotovo. Mislim da nemaju veću količinu novca. To je većinom do 50-100 maraka. Gledao sam kad odu na bankomat. To je većinom dobio 50 maraka, jer to su sve zemlje ove malo siromašnije i nemaju toliko para. I ako imaju dodnu za cigarete, normalno, ako ne idu po lokalima, bolje da troše, znaš, baš su fini, kulturni, čiste, evo, mi smo podijeli tu 130 porcija, možete vidjeti, nema papirića ni jednog tu ništa. Velika Kladuša je za migrante skoro bez izuzetka tek usputna stanica, no iz nje će sasvim sigurno teško nastaviti svoje dalje putovanje ka Evropi. Članovi sindikata Međunarodnog aerodroma Mostar održali su jednosatni štrajk upozorenja zbog smanjenja plaća, neplaćanja prekovremenog rada i nepoštivanja odredbi Zakona o radu. Ove godine aerodrom Mostar uvodi redovne letove za Zagreb i Njemačku, a iz uprave poručuju kako se nadaju bržem dogovoru s radnicima kako nova sezona ne bi ispaštala. Iz menadžmenta nisu niti upozorili uposlenike da će im plaće biti umanjene. Shvatili su to tek kada su plaće isplaćene. Nama su plaće obarene 300 maraka zadnjih godinu dana. Ovi radnici što vidite iza rade prvu, drugu i treću smjenu. Znači nema smjena, non stop rade, non stop su na poslu.
ništa im se ne plaća, platim se prva smena. Ni subota, ni nedelja, ni vikend, ni noćni radi. Kako je kazao Buntić, svaki prijedlog za rješavanje njihovog problema upućen nadzornom odboru je odbijen, te uprava nije bila spremna za bilo koji vid saradnje. Oni su to olako shvaćali, mi nismo, evo vidite, i nećemo olako shvaćati i u budućnosti, jer ćemo ići do kraja dok ne izgonjamo naše zahtjeve. Mi smo spremni na sve, ali nadamo se da će doći suradnja, da će nam ispuniti uvjete i da neće trpiti ova nova sezona letova. A ako bude trebalo, trpit će i ona. Sindikat je dobio i podršku Unije nezavisnih sindikata radnika federacije. Poručili su kako ovaj problem treba biti što prije riješen, kao i isplata dugovanja svim oštećenim radnicima. Ja bih pozvao ovim putem čelne ljude zračne luke da pozovu sindikat da sjedne za pregovarački stol i da riješe sve te sporne stvari i da otvore i realiziraju pitanje, znači, kolektivnog ugovora. Najave štrajka ne idu na ruku ambicioznim planovima koje menadžment ima za ovu godinu, a koji već od narednog mjeseca uključuju cijeli niz redovnih linija za Zagreb i gradove u Njemačkoj. Mislim da nije dobar trenutak pred dolazak Eurovinksa i Kroacije. Mi ćemo nastaviti razgovore. Zamolio bih predstavnike sindikata da ispoštuju zakonsku proceduru, da bi budu reprezentativni sindikat i da idemo zajedno u pregovore. Zahtjevi uposlenika obuhvataju povrat otetog dijela plate, donošenje i usvajanje sistematizacije radnih mjesta, početak pregovora o kolektivnom ugovoru i njegovo potpisivanje, plaćanje vremena pripravnosti i da se bilo kakva naknada ne isplaćuje u gotovini. MUP Srbije neće dozvoliti bilo kakva okupljanja u Hrtkovcima 6. maja kada je lider radikala Vojislav Šešelj najavio miting u tom vojvođanskom selu. Miting SRS-a je najavljen na godišnicu ratnog zločina u Hrtkovcima počinjenog 1992. godine. Sud u Hagu osudio je Šešelja na 10 godina zatvora, a u presudi je zaključeno da je Šešelj svojim govorom, koji je u tom selu održao 6. maja 1992. počinio progon, deportaciju i prisilno premještanje Hrvata iz Hrtkovca. Više političkih organizacija je najavilo moguće skupove u Hrtkovcima i ja vam sada kažem, neće biti dozvoljena organizacija bilo kakvih okupljanja u Hrtkovcima. Država Srbija neće dozvoliti ugrožavanje javnog reda i mira i bilo kakvih sloboda građana. Dakle, što se nas tiče, građani mogu da budu potpuno mirni i spokojni, a svi politički sukobi mogu da se manifestuju u Skupštini, neka tamo na zakonom predviđen način narodni poslanici sučeljavaju svoje mišljenja. To svakako nećemo dozvoliti da se dešava na ulici. Iz Sjedinjenih Američkih Država poručuju da Rusi čiste sirijski grad Dumu. Amerikanci tvrde da imaju čvrste dokaze da se u Siriji koristilo hemijsko oružje, te optužuju Rusiju i Siriju da skrivaju i čiste Dumu od dokaza hemijskog oružja. Također, Rusi su optuženi i da usporavaju dolazak organizacije za zabranu hemijskog oružja kako ne bi otkrili da je bilo hemijskog napada prije 13 dana. Sjedinjene Američke Države imaju vjerodostojne informacije da Rusija i Sirija pokušavaju očistiti mjesto navodnog hemijskog napada u Dumi, dok istovremeno nastoje odgoditi ulazak inspektora iz Organizacije za zabranu hemijskog oružja. Imamo vjerodostojnu informaciju koja ukazuje na to da ruski zvaničnici rade sa sirijskim režimom da poreknu i uspore inspektore u njihovom radu i dolasku u Dumu. Vjerujemo da to rade kako bi sproveli svoje namještene istrage. Ruski zvaničnici rade sa sirijskim režimom kako bi dezinficirali lokacije na kojima se napad desio i da uklone okrivljujuće dokaze korištenja hemijskog oružja. Pentagon tvrdi, a Velika Britanija dijeli mišljenje, da iako ne postoje znaci da se sirijska vlada priprema izvesti napade hemijskim oružjem, ona i dalje ima mogućnosti izvesti ograničene napade u budućnosti. Premijerka je bila jasna da želimo da ti inspektori odu tamo i odrade mjerodavan posao. Nastavit ćemo da koristimo političke i ekonomske poluge na Sirijcima kako bi ih primorali da surađuju sa međunarodnim mehanizmima i da razoružaju svoj nelegalni hemijski program.
Sirija i njen saveznik Rusija negirale su da su snage sirijskog predsjednika Bašara el-Asada odgovorne za napad u Dumi, dok je Rusko ministarstvo odbrane tvrdilo da je riječ o napadu koji je iscenirala Velika Britanija. Ruski general u Siriji je izjavio da nisu pronađeni dokazi o upotrebi hemijskog oružja u Dumi koju su pobunjenici napustili tokom ovog mjeseca, a ni stanovnici Dume nisu sigurni šta se uistinu desilo. Priče su i dalje oprečne. Bili smo u podrumu. Majka mi je rekla da nam je nestalo hrane i da nemamo šta da jedemo do sutra. Zatim sam čuo buku. Neko je vikao da moramo ići u bolnicu, pa smo tamo i otišli. Kada smo došli, neki ljudi su me zgrabili i počeli poljevati vodom. Vidio sam stotine povrijeđenih tijela kako leže u hodnicima. Neki su umirali od gasa, a neki od običnog oružja. Mnoga lica su bila druge boje, crvena ili plava. Bijela pjena im je izlazila iz usta i noseva. Inspektori organizacije za zabranu hemijskog oružja stigli su u Damask 14. aprila sa ciljem da istraže je li se 7. aprila dogodio napad hemijskim oružjem u Dumi, grad u blizini Damaska koji su držali pobunjenici, a zbog kojeg su Sjedinjene Američke Države, Britanija i Francuska izvršile zračne udare na postrojenja navodnog hemijskog oružja u Siriji. Vanredni predsjednički i parlamentarni izbori u Turskoj bit će održani 24. juna, odlučio je danas Turski parlament. Aktuelni predsjednik Recep Tayyip Erdoğan predložio je da se izbori održe godinu ranije nego su planirani. Opoziciona kurdska stranka je napustila današnju sjednicu prije glasanja. Svi ostali su podržali ovu odluku. Vladajuća stranka AKP smatra da će prijevremeni izbori omogućiti efikasnije reforme i bolju upravu. Kablovski operateri u Bosni i Hercegovini godinama vode bitku za fer utakmicu na tržištu multimedijalnih usluga. Aferu Sport klub nisu mogli ili nisu htjeli riješiti ni iz konkurencijskog vijeća, a isto to vijeće oglušilo se i na zahtjev Državnog ministarstva pravde. Iz Zakopa su danas pozvali parlament da od vijeća zatraži detaljan izvještaj o radu. Od nadležnih organa tražili su da pristupe rješavanju predmeta zbog nezakonite upotrebe tuđe infrastrukture, ali i da osiguraju građanima zagarantovana prava na gledanje važnih sportskih događaja. Svima je već jasno da utakmica kada je riječ o tržištu multimedijalnih usluga nema veze sa poštenjem, no pitanje je koji šta se može uraditi kako bi se situacija promijenila. Pitanje je koliko je rakije upućeno sve ono što se dešava na terenu. I to je jedna stvar. Pitanje je koliko institucije hoće da reaguju. Neke institucije jednostavno propuste da odgovore na vrijeme i onda se to smatra kao da nema problema. Cilj današnjeg sastanka je da prekinemo nečinjenje tamo gdje je, da se nekim efikasnim mjerama dođe do uređenog tržišta ovdje. Mislim da to trebamo operateri, mislimo da to treba ova država, na kraju krajeva korisnici, njeni građani, svima to može biti samo korisno. Zbog prava prikazivanja sport kluba, ostali kablovski operateri stavljeni su u neravnopravan položaj, a njihova cjelokupna borba za pravo na fer utakmicu, prema mišljenju stručnjaka, postala je slučaj za organe gonjenja. Ovdje očito za sad još uvijek niko neće da kaže kako stoje stvari, da li se poštuju tržišna pravila, da li postoji zakonska regulativa, jer ako postoji zakonska regulativa, a ne poštuju se pravila, moraju postojati instrumenti koji će to regulisati. I zna se ko bi to trebao da reguliše. Imamo dobre zakone, zakoni su evropski, zakoni su propisani, imamo institucije, problem je ljudi institucijama slabih tačaka koje ne rade i mislim ako to razrešimo u ovoj državi da dalje neće biti problema nikakvih. Podsjetimo, još 2015. godine Konkurencijsko vijeće Bosne i Hercegovine donijelo je odluku kojem United Media svim operaterima u BiH mora dati kanale sport kluba po istoj cijeni po kojoj su te programe dali Telemahu i Total TV-u. Zbog zloupotrebe dominantnog položaja na tržištu istoj firmi određena je i kazna od 250.000 maraka. Na našu žalbu za izvršenje rješenja, konkurencijski, jedan od članova Konkurencijskog savjeta je izjavio da je to rješenje ispunjeno. Dakle, ovdje imam konkretne dokumente gdje United Media kaže ne damo, a isto tako izjavu člana
konkurencijskog savjeta koji kaže rješenje je ispunjeno, svima su dali ponudu i mogućnost da zaključu ugovor. Istina jeste da je United Media ponudila operaterima program Sport kanala, ali po cijeni od 2,80 eura po korisniku mjesečno umjesto 0,99, kako to stoji u ugovoru sa Total TV-om i Telemahom. Operateri su logično ponudu sa trostruko većom cijenom odbili. Dvije godine nakon u slučaj se umiješalo i Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine, naloživši konkurencijskom vijeću da u roku od 15 dana riješi navedeni slučaj. Rješenja još uvijek nema, a predstavnici konkurencijskog vijeća kao ni Telemaha današnjem okruglom stolu nisu se čak ni odazvali. Napad na novinara u stvari je napad na društvo da bude informirano, kazao je predstavnik OSCE-a za slobodu medija Harlem Desir, koji boravi u prvoj službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. On je konstatirao da se u svakom demokratskom društvu novinarima mora omogućiti da funkcioniraju i rade slobodno, bez zastrašivanja i bilo kakvih negativnih doticaja. Iz OSCE-a su kazali i kako je nezavisnost BH medija na nezadovoljavajućem nivou. Za vrijeme boravka u Bosni i Hercegovini Desir se sastao sa zvaničnicima u Bosni i Hercegovini, predstavnicima medija, Regulatorne agencije za komunikacije Bosni i Hercegovine i predstavnicima međunarodne zajednice. Razgovarano je u nizu pitanja koji se tiču medijskih sloboda. Desir je kazao kako je njegov prioritet sigurnost novinara, koja je u našoj zemlji nažalost na zabrinjavajućem nivou. Kada kažem sigurnost novinara, ne mislim samo na fizičku sigurnost novinara, već i potrebu da se temeljito istraži svaki napad na novinara, a isto tako i zastrašivanje, politički i financijski pritisci, naročito prijetnje putem interneta, a također i napadi na novinarke. Prema njegovim riječima, ovakvi napadi moraju biti osuđeni na najvišem nivou. Svaki napad mora biti istražen temeljito i svi oni koji su počinioci, koji su osmislili takve napade, moraju biti izvedeni pred lice pravde. Ne smije postojati kultura nekažnjavanja napada na novinare. Sloboda medija jedan je od temelja demokratskog društva. U našoj zemlji postoje brojni izazovi koji su vezani za medijske slobode i slobode izražavanja u Bosni i Hercegovini, poput prijetnji novinarima, propaganda, lažne vijesti, nedostatak zakona koji reguliraju transparentnost o vlasništvu medija. Za loše stanje u medijima iz OSCE-a krive i ekonomsku situaciju u Bosni i Hercegovini. Situacija je komplikovana i zbog ekonomske situacije u BiH. Mnogi novinari koji se često pribojavaju za svoj posao i čine kompromise na štetu istinski profesionalnog novinarstva. Istaknuto je kako javni RTV sistem ne bi smjeli politizirati, ali njegova neovisnost od političkih uticaja je, kako kaže, zabrinjavajuća. Ovih dana je bilo govore i o procesu prelaska sa analognog na digitalno emitiranje. Neki koraci su već preduzeti kako bi se izvršila digitalizacija u tri velika grada, Sarajevu, Mostaru i Banja Luci. A sada je veoma bitno da se ta digitalizacija sprovede na cijelom teritoriju BiH. Sloboda medija, sloboda govora i sloboda izražavanja predstavljaju sastavne dijelove jednog funkcionalnog demokratskog društva. Oni se moraju čuvati i štititi. Svaki napad na novinara predstavlja napad na ove principe i vrijednosti. Toliko u Dnevniku, slijedi dječji program. Ugodno večer.